8 sati i 9 minuta, vrijeme da vidimo naslovnice štampe ovog petka, ali vidit ćemo šta je to na portalima, koliko budemo imali vremena. Komentarišemo ovog jutra sa Filipom Lazovićem, zamjenikom generalnog sekretara Unije poslodavaca Crne Gore. Filipe, dobro jutro i dobrodošli. Dobro jutro, bolje vas našao. Ajde da krenemo od dnevnih novina dan. Snežana Armenko, predsjednica Ustavnog suda Crne Gore, kritikuju nas, a osnovne uslove za rad nemamo, očekuju se veliki rezultati, često smo meta kritika, elementarni uslovi za rad, kako bi se ispunilo ono što se od Ustavnog suda očekuju, građani prije svega brzu pravdu nisu obezbijeđeni, izjavila je Armenko. Da li dokaz funkcionera država regiona u privatne posjete Crnoj Gori zaziva isto interesovanje političara? Očekivali Aleksandra Vučića, došao Albin Kurti. Izostaje odgovornost sudija za lošu kaznenu politiku u postupcima protiv činilaca krivičnih djela, protiv polne slobode. Blage kazne ohrabruju silovatelje, žrtava sve više, presuda sve manje. Vlada donijela uredbu za građane kojima su oduzeta imovinska prava. Isplata kreće od 15. jula. Bivši vlasnici dobijaju 9 miliona eura. Vlada promijenila izvršnog direktora i dio članova upravnog odbora Tu Montenegra, a Anžura smijenili zbog minusa od skoro 4 miliona eura. Budžet ZETE za 5,2 raste na 10,2 miliona eura. I Filipe, još jedan naslov. Više delegacije Crne Gore juče u Potočari odalo poštu srebreničkim žrtvama. Odreći se istine o prošlosti znači odustati od budućnosti. Svega ima na naslovnici dana. Svega ima, zaista je raznovrsna, da kažemo, naslovnica dana. Možda je bilo interesantno vezano za sudiju Ustavnog suda koja na neki način pokušava da odbrani ono što je pozicija Ustavnog suda u ovom trenutku, potpuno legitimno. Naravno da društvo mora da obezbedi uslove za tako važne institucije, odnosno tako, da kažem, važne položaje, je li tako, u jednom društvu kao što su sudovi, da li je to Ustavni sud, Vrhovni sud, Osnovni sud, da li je to tužilačka strana, prosto vrlo teško možemo da očekujemo da oni funkcionišu nesmetano kada nemaju elementarne, recimo, uslove za rad kao što smo to imali priliku da vidimo. Ono što je nama u Uniji poslodavaca tu interesantno jeste da inicijativa za ocjenu ustavnosti zakona o unutrašnjoj trgovini, član 35a, je podnijeta prije tačno za par dana bit će 5 godina. Dakle, 5 godina još uvijek nemamo odluku čemu sad to da pripišemo, možda nije vezano za uslove rada i tako dalje, ali eto, možda da iskoristimo i ovo moje gostovanje kod vas, da poručimo da ne bi bilo loše da konačno neko donese neku odluku. Mi imamo svoju viziju, odnosno prilično smo sigurni kako će izgledati ta odluka, ali potrebno je naravno da je verifikuje, tako da je donese Ustavni sud. Druga vijest koja mi je interesantna tiče se aviokompanije Tu Montenegro. Da. Tu Montenegro. Dakle, minus tom skoro 4 miliona eura. E sad, prvo bi trebali možda da sagledamo recimo Evropu pa da vidimo koja to aviokompanija posluje u plusu. I vjerovatno nećemo naći veliki broj kompanija. Druga stvar koju također je jako važno napomenuti, jer kada se tako stvari postave, možda djeluje da je neko tu bio neefikasan, nesposoban, pa da napravi velike minuse. Dakle, osim što je veoma teško voditi jednu aviokompaniju u današnje vrijeme, što imate jednu izuzetno jaku konkurenciju u low cost, jel tako, kompanijama, također mi treba da donesemo odluku kao društvo da li zaista očekujemo da i aerodromi, odnosno šta je zaista funkcija koju treba da ima ta aviokompanija sa državnim prefiksom, i aerodromi Crne Gore. Da li je primarno da oni budu da posluju u plusu ili je primarno da oni dovode veliki broj putnika u Crnu Goru? Mi u njih poslodavaca mislimo da je primarno drugo. Dakle, da oni funkcionišu i taj njihov eventualni minus vrlo će se lako kompenzovati tim benefitima koje ćemo imati prije svega kao turistička destinacija od broja putnika. Dakle, to je prosto suština i vrlo često u javnosti moramo prosto da shvatimo da ni aerodromi Crne Gore, ni Tu Montenegro nijesu klasična državna kompanija u smislu da moraju da budu u plusu ili da budu na nuli da bi se pričalo o tome da oni trebaju da postoje. Dakle, u Evropi vrlo teško ćete naći aviokompaniju koja posluje u plusu.
ali naravno ima svoju funkciju. Naravno. Naravno, da vidimo Filipe u pobjedi. Ulje kao oružje za ustanak, neko hoće bunu na Petrov dan. Fotografija gospodina Vučića i gospodina Mandića kao dodatak cijeloj priči. Nakon zahtjeva Ministarstva energetike Elektroprivreda Crne Gore, Solar gradnja prekida saradnju sa preduzećem Kaldera, evo dva dana se govori o ovome, raskidaju ugovor sa kompanijom koja se povezuje sa Dodikom. Tri kompanije se prijavile na četvrti tender za izradu softvera za provjeru podataka sa popisa. Pejović poslanicima indirektno poručio da će rezultati biti objavljeni u septembru ako oni do tada ne završe svoj dio posla. I suspendovanom specijalnom tužiocu ukinut pritvor nakon 19 mjeseci uz mjeru zabrane napuštanje mjesta stanovanja. Čađenović napusti istražni zatvor. Pa evo tu je možda najinteresantiji taj dio koji se tiče Vonstata, koji se tiče popisa, koji se tiče cijele te fame koja se stvara oko rezultata popisa. Čini se onako generalno kao društvo da smo malo promašili temu da popis nije, ne služi da se neka politička opcija bolje ili lošije pozicionira, popis ne služi da se na bazi rezultata eksploatišu neke dnevno političke teme koje nekom treba da danesu štetu, nekom da danesu korist. Popis služi najviše tome da vidimo prije svega šta da radimo dalje sa ovom državom u smislu razvoja njenog, u smislu puta kojim ona treba da ide, dakle kada vidimo koliko imamo stanovnika, jasno će nam biti da stanovnika imamo manje, pa da vidimo šta da radimo s tim, znači da li je u pitanju odseljavanje, da li je u pitanju emigracija ka državama Europske unije, znači opet i to nam donosi neke zaključke da nešto nije u redu. Kada vidimo koliko imamo privrednih društava, dakle koliko imamo svega, prosto popis treba da bude jedan rudnik podataka na bazi kojih ćemo mi da donesemo neke pravilne zaključke i strategije, a ne da se izvuku svega dva ili tri podatka koji se tiču jezika, crkve, da li nacije i tako dalje, i onda na bazi toga neko treba da gradi politički imidž, političku dijelimo, karijeru i da se dijelimo, nažalost. Evo da vidimo vijesti šta donose Dragana Kažanegra o izmjenama zakona o državnoj imovini, oprez prema Čarapićevim amandmanima. Zatim, sin Duško Golubović nije više vlasnik nekretnina u podgoričkom elitnom naselju, prodao stan i garaže za 375.000 eura. Luki Golubović cijeli iznos isplaćen u gotovini. Promijenili potreban tretman za prvog čovjeka Rupa, promili još čekaju kaznu. Policajci 25. maja ove godine izmirili 1,19 promila alkohola u krvi Milana Lekića. Za 8 mjeseci više telefonskih nego redovnih sjednica vlade, vođenje države na klik ili potrebe telefonski usvojene neke važne odluke za koje je bila potrebna rasprava među članovima vlade, poručuju iz NVO sektora. U Tivtu nezadovoljni odnosom morskog dobra prema ovom gradu. Uzeli milion, a uložili 100.000 eura. Ovo državno preduzeće 2023. godine uložilo skoro 9 puta manje novca nego što je lani prihodovalo od Tivatske obale. I epilog slučaja šamaranja pacijentkinje u Dobroti, tehničari dali otkaz, ali ne zbog zlostavljanja, bez objašnjenja koje mjere i procedure su pokrenute zbog događaja iz decembra prošle godine. Kako je stanje na primorju, Filipe, po vama ove godine? Pa imali smo priliku da održimo jedan sastanak i da kontaktiramo preduzetnike iz primorskih gradova. Dakle, imali smo ovu situaciju sa prijavom stranac i tako dalje. To je nešto što je bilo zaokupilo javnost proteklih dana. Što se tiče stanja, odnosno turističke sezone, ona je upravo onakva kako se negdje predviđalo. Dakle, postoji jedan respektabilan broj turista na Crnogorskom primorju, ali on sa sobom donosi i gužvu. I to je ono što vidimo svake godine, da nam nedostaje neka drugačija i bolja infrastruktura, naročito ako želimo da Crnu Goru promovišemo i predstavimo kao neku, da kažemo, turističku destinaciju koja je čak i za neke bolje platežne goste i tako dalje, a to nam je negdje cilj. Znači, ne možemo onda da prosto s ovom infrastrukturom da dočekujemo goste. Primijećeno je, recimo, ajde, da ono što je interesantno, a ja ću se kasnije nadovezati, jeste da
Što se tiče kazni, recimo, kada su pitanje upravo inspekcijske poslove, i to smo imali priliku da se upoznamo, bilo je nekih, recimo za trgovinu, bilo je nekih 13 prekršajnih naloga zbog rada nedjeljom, znači to je ono što je nama bilo interesantno i na neki način čini se da je taj rad nedjeljom zaista neminovnost i da je prosto teško, jednostavno postoji ta jedna stega i jedna norma zakonska koja je po našem mišljenju nelogična i na neki način ometa ekonomsku aktivnost nedjeljom u sektoru trgovine. Da se na sad ne podsjećamo da smo upravo to mi htjeli da promijenimo, da do sada vlada nije poslala taj odnosno Ministarstvo ekonomskog, nemamo informaciju da je takav predlog uputilo na sjednicu vlade, a kamoli da je došlo do skupštine, znači eto i to neka bude neka poruka i neka slika, ilustracija najbolja koliko u stvari se razmišlja o toj turističkoj privredi, koliko se razmišlja o turističkoj sezoni, kada trebate nešto konkretno da uradite da bi je pomogli. A na političkom nivou da poželite srećnu sezonu, da posle konstatujete da je baš zbog vas ona bila fantastična, kažem vas kao političara, tu zaista imamo jedan red, tu ne moramo posebno da afirmišemo to. Standard, da. Jeste, tako da eto, imamo sezonu, sada je pitanje da li će biti na nivou prošlogodišnje ili neće. Znamo da su se neke stvari promijenile u odnosu na prošlu godinu, a tiču se boravka stranih državljana koji su svakako došli i naselili Primorje, da kažem u tom bijegu od ratnih zbivanja, prije svega mislim na građane Rusije i Ukrajine i u jednom dijelu Turske, dakle sve manje i manje toga ima, tako da vjerovatno će se to na neki način negativno odraziti na taj ukupni saldo turističke sezone. Proći će i ova sezona, priroda će opet kazati koji su problemi, šta se to sve dešavalo, zašto ne mogu adekvatno da se bave svojim poslom za ta, nažalost, samo 2 ili 3 mjeseca u toku ljeta. Vidjet ćemo da li će se konačno neko sjetiti sa strane donosioca odluka da zaista krene u nešto što je nasušno potrebno, a tiče se prosto da li nelegalnog izdavanja smještaja, da li, dakle, tu imamo neke pomake, imamo poteze, ali predugo se priča o tome i premalo se uradilo. Da li je u pitanju infrastruktura, da li su u pitanju otvaranje nekih novih graničnih prelaza, da li je u pitanju bolji servis države kada je u pitanju obezbeđivanje radne snage i tako dalje. Znači, sve je to nešto što će apsolutno morati da se mijenja na neki način. Samo vidjet ćemo da li ćemo imati sluha, da li ćemo biti pametni ili ćemo opet da ulazimo u turističku sezonu, onako šta bude, neka bude. Glavom kroz zid, nekako se čini da svaki put nespremni, dočekujemo iz godine u godinu, slušamo tu istu priču, a te neke stvari krupne se ne rešavaju. Filipe, hvala puno što ste bili gost jutarnjeg programa, izdvojili vrijeme i došli u Nikšić i komentarisali cijelu priču. Hvala i vam.